znači želiš pokrenuti web trgovinu? Dobrodošli u Mita Group, vodeću agenciju za kreiranje i izradu web trgovina. Podijelite poslovnu ideju s nama, a mi ćemo istražiti tržište, razviti strategiju, pripremiti uvjete korištenja, integrirati plaćanje, uvezati dostavu i programirati moćan web shop za samo 7 dana od dostavljanja materijala. Spavajte mirno, mi ćemo pokriti sve što treba. Helping brands drive more sales since 1997. Mita Group.